Këtu është të rëndëruar, mishë të televizioni Dukagjini, ora 17.05, minuta parasitemi nga studio speciale Zjedet Lokale 2013, në emisionin Drejt për Drejt, 25 minuta gratis të ofruara nga televizioni Dukagjini, në bazë të rënditjes numerike i takojnë sot koalicionit Vakat, gjithësisht përfaqësuzve, të kti koalicionit cili në garë për Zjedet Lokale 2013 në Tërkosovën e edhe në Pej, futet me numrin 50 10 si pas shortit. Tash në studio kam dy përfaqësues të këtij koalicioni nga komuna e Pesë, janë Zonjusha e Disa Çeman, mirë se keni ardhur, dhe Zotriu Osman Tucović, po ashtu mirë se erdhët në Mesej studio. Gjithë. Do të jemi bashkë për këto 25 minuta, do të kemi edhe kronometrin e regjisë shpresoj. Po ashtu un obligativisht i kujtoj të ftuarit përfaqësuesit në studio se në bazë të rregullores së brendshme të televizionit Dukagjini e çaj referohet të Komisionit Pavarur Medjave dhe Ligjit për gjithshëm për zgjedhjet në Republikën e Kosovës në KQZ, ndalohen fyrjet ndaj subjekteve dhe kandidatve të tjerë të partive tjera gjatë këtyre minutave. Ater, shikues të ndërhuar, ne do të nisim me pyetjet që i kemi uniform për gjitha subjektet dhe përfacusit, <coughs> pyetjet janë për gjithë për dy tëftuarit. Me cilat prioritete subjekti juaj i hynë në garen zgjedhore për zgjedhjet lokale të tre nëntorit. Kao prvo, zahvaljujem se televiziji i događini Hvala. na pozivu i na prostoru koji nam je ustupila uh, radi našeg predstavljanja javnosti, posebno građanima uh, Peći. Ono što je bitno reći za početak, to je da uh, mi stupamo ispred koalicije Vakat. Koalicija Vakat jeste politički subjekat na čoj liste se nalazim ja i moja prijateljica Edisa Ćeman. Radi se, o, radi se o koaliciji koja deluje već duže vremena, dosta uspešno, znači participira i u centralnoj vlasti, i u lokalnoj vlasti, i u Prizrenu, i Dragašu, Peći i u drugim opštinama. Konkretno smatram da je koalicija ovakav najbolja stranka trenutno koja nudi najbolje ljude. Smatramo da imamo te prednosti koje ostali kandidati sa drugih političkih lista manjinskih stranaka nemaju. Radi se o širokom profilu kandidata raznih profesija i struka. Akcenat je dat na mlade ljude, na studente i tek od skora akademske građane koji čine više skoro od polovine liste kandidata. I u tome vidimo našu snagu jer će ti kandidati da se bore upravo za svoja prava, za svoju budućnost, čemu dajemo poseban akcenat, znači na, na mlade ljude i na njihovu budućnost. Pytit janë për për përfaqësusit që i kemi në studio dhe në pytit e njejt mund të inkuadroni edhe ju, zënjusha e disa. Me që unë shfrydzoj rastin që pytit ti bëjt drejt për drejta në gjuhën shqipe dhe ju gëzoni të drejten që ti përgjigjini elektoratit tuaj në gjuhën tuaj. Do të keni diçka të shtonin pyetjes para. Pa tako isto mislim da suvijata ove koalicije vakat jeste da se pokrenemo malo više mi Omladina, kao što je i naveo gospodin Osman. Tu je više Omladine iz sa edukativnog fakulteta. fakulteta biznisa za našu budućnost, za bolje nas dhe qështjet e tjera që vinë në kuadrë të prioriteteve të subjektit. Cile është përmbajtja e listës, profilet dhe kualiteti i njerëzve që ka koalicioni vakat për zgjedet lokale 2013 për komunën e pejës? Pa, në shtë të sem veç rekaz, dhe që sa dhe të komovok drugo këpita një ja që do punit i znaqë sa dhe liste jeste taj, dhe se radio kualitetnim ljudima o profesionalcima, Pre svega mislim na nosioca liste gospodina Nurkovića, koji već duže vremena participira u lokalnoj vlasti, kako podpresednik opštine, tako i poslanik opštinske skupštine. Zatim moja malenkost, Osman Cudcović, ja sam inače dugogodišnji sudija u Peći, sada trenutno advokat. Radio sam već skoro 20 godina u Kosovskom pravosuđu Sada trenutno obavljam praksu advokata na teritoriju opštine Peći i Kosova šire. Tako da smatram da mogu da doprinesem značajno u napređenju rada Skupštine grada Peći s svojim iskustvom koje je dosta golemo. A što se tiče sadržaja drugih kandidata, ja bih prepustio gospođici Čeman da objasni koji su to mladi ljudi koji participira na našoj listi i kakav je njihov profil, pošto ona ima malo bliže informacija. Tu imamo jako, jako vrednih mladih ljudi. Tu su, tu su naravno naši studenti. Ja, ja kao student verujem u sebe, verujem, za, verujem u koaliciju VAKAT za naše bolje, da se aktiviramo, da, da budemo što bolji. Um, koalicija Vakat uh, donosi uh, jako dobre odluke. Um, samim tim uh, da uh, na se ndaljemi tek lista, a ter me sa kandidat ka kjo listë. Uh, ova, ova lista je sastavljena od 24 kvalitetna po. kandidata. jeste kod. Po. tek profilet. Në qka do të fokusoni nëse do t'jeni pjesë e asamblesë komunale të pejës? Do të thëtë në qka do të fokusoni nëse do të keni rastin që pas tre nëntorit të keni t'keni të keni zërin t'uaj në asamblesë? Ukoliko koalicja vakat o stvari uh, uspe na ovim izborima lokalin 3. novembra, nadamo se da hoće, sigurni smo u to. Uh, prvenstveno ćemo uh, staviti akcent na obrazovanje. Mi znamo iz prošlosti, dakle prošlost nas je naučila da snaga jedne nacionalne zajednice ili nacije leži u, upravo u obrazovanju. U tom smislu smatramo da treba posebno se obrati pažnja na obrazovanje, na osnovno, srednje i visoko obrazovanje bošnjaka na Kosovu. Konkretno u opštini Peć vodit ćemo računa da se u buduće ne zapošljavaju kandidati, odnosno kandidati, diplomirani studenti određenih profila po političkoj liniji. Dakle, tražit ćemo, da zalagaćemo se da se zapošljavaju ljudi isključivo po njihovim kvalitetima, po njihovom iskustvu i po njihovim normalno odgovorima koje su dali pred nadležnim komisijama koje su formirane također stručno. Znači, nećemo nećemo dozvoliti da se ponavlju neke stvari koje nam očigledno škode bošnjačkoj zajednici, a verujem i većinskoj albanskoj, da ljudi koji dolaze na određene pozicije u obrazovanju, počevo od mesta koordinatora pa onda direktora škole i ostali, da to ne budu ljudi koji su uh, direktno uh, delegirani od strane određene političke opcije. Jer mi tu najviši razdor imamo među bošnjacima upravo zbog toga. Zato što kvalitetni ljudi ne dolaze do izražaja. Dolaze ljudi koji su manje kvalitetni, nažalost što moram da kažem. Uh, tako da, znači akcija na на процедуре, правила, пошто јас сум правник по струци, врло добро познавам регулативу, почев од статута града Печи па правилника и остали уредби кои ја донела. значи прописано е тачно и ми тачно желиме да се тоа испроводи. Значи потпуно поштовање правни норми, правила која важат во модерном свету када се едно лице запошљава за одредена позиција, односно радно место. Едиш да се хадути што ни кшај пијте. Potpuno se slažem sa gospodinom Cucovićom. Nije, nije... Nije važna pripadnost stranke, važno je da se omladina aktivira za naše bolje sutra, da, da ne gledamo ko je u koju partiju i kako već. Ono što sam htjela reći, već je gospodin Cucović. Po, E rekao, tako da se sasvim slažem sa njim. Pse me ndoni koalicionin vakat na komunën e kudo Smatramo da trebaju glasati za koaliciju vakat i upravo iz navedenih razloga, a posebno zato što na listi koalicije vakat imaju novih ljudi, ljudi koji nisu učestvovali, nisu participirali, participirali u političkom životu, ljudi koji žele da se dokažu. I upravo želimo da tamo tim ljudima šansu da se dokažu. Jer samo kroz proces dokazivanja određeno lice, odnosno kandidat, može da ispolji samoga sebe i svoje vrednosti, svoje kvalitete. Zato predlažemo da se glasa za koaliciju vakat na izborima 3. novembra. Edisa, pëse mendoni se koalicioni vakat duhet të votohet me trenantor? Pa koalicija vakat ne vrši pritisak ni na jednoj ni na jedan način, znači samo pozivalje da svi zajedno kupimo da pomognemo jedni drugima da stupimo na snazi, na snazi i da se naš narod bez obzira na pripadnosti stranke. A te nije pitanje mrs. specifike me partit cilt uh, janë uh, në gar me listën, uh, ju a keni kandidat për kryetar të komunës së pejes në kuadrë të koalicionit vakat, ose a keni para marveshje me ndonjën nga subjektet tjera? Koalicja vakat nema soga kandidata në ovim lokal zvrima 2013 za opštinu peq, Nemamo më një potpisan sporazum sa bilo kojim političkim subjektom koji ima svoga kandidata ili uopšte. <clears throat> Dhe, a ka ndonjë paramarveshje që e mbështet një dikën nga kandidatët? Upravo, to sam mi teo da dodam, međutim nisam shvatio do kraja vaše pitanje. Znači, koalicija Vakat je i ranije podržavala gospodina gradonačenika Ali Berišu. Sa njim smo imali odlične i prijateljske i stranačke odnose. Gospodin gradonačenik vrlo dobro zna i moju malenkost i ljude iz vakta koji su uvek bezrezervno, znači bez ikakve rezerve, podržavali. Jer smatramo da smo mi uh, dosta toga uspeli u afirmaciji bošnjačkog nacionalnog identiteta upravo sa gospodinom gradonačanikom Ali Berišom i sa njegovom partijom Alijansom za budućnost Kosova. Zato i pozivam naše birače koji će birati, znači glasati za količu ovaka da istovremeno glasaju i za gospodina Ali Berišu za... E di sa keni trishtoni di shka kësaj, me që kanë kaluar 10 minuta të pjota, i kemi edhe 15 minuta tjera dhe jashtë këture pyytjeve. qëfar do t'ishtë të më rëndësi që të shpallosni për minutat që i keni në dispozicion gratis nga televizioni duka gjinit, para elektoratit tuaj që ndjek në ekran këtë takim të drejt për drejt nga studio zjedet lokale 2013. Për shembul do të ndarimi të kë prioritetet e fshatit Arbnesh të kë ishtë Vitomirica, një populate shkëllqyre është atje, një vitalitet i rinisë dhe cili është programi. Programi za razvoj opštine Vitomirica i dalje su otvorani. Znači ima dosta projekata koji su realizovani, koji se odnose na izgradnju, odnosno na, na, na asfaltiranje i trasiranje puteva, na izgradnje ambulante koje je već završeno, proširenje osnovne škole štaštatori koje je već završen. Znači mi ćemo se zalagati. Ono što nije urađeno to je da se poboljša život omladine na selu, odnosno na periferiji grada, to je u Vitomirici. Smatramo da vitomirici nedostaju sportski tereni, vitomirici nedostaju sportske sale, vitomirici nedostaju biblioteke, ne svakakve. Normalno mi želimo da to bude kvalitetno, da narod oseti da pripada nekome, nekoj državi, znači da se i opština pobrine, da da prioritet na, na, na opštinu Vitomirica i naročito Nadamo se da, da će zaživjeti projekat opštine Vitomirica za koji se također iskreno zalažemo i o čemu već postoji projekat izrađen. Po, prem time tuaja, prem time koalicionit vakat për hmm. elektoratin, një pëtje para përgaditur, cilat janë prem time që ja përredisën pëtje, në no shta, është pëtje pesta të shkruar. Ah, Pa, m -mogu, m mogu da obećam da, se, da će koalicija vakat da se zalaže za sve naše građane, opet ću da navedem, bez obzira na pripadnosti stranke, da se upošljavaju mladi ljudi, da pomažemo jedni drugima. I obe, naša obećanja, kao, kao i u kampanji, održat ćemo i posle kampanje. Po, prvem time, gdje će da što ni? Također, pridružujem se moje prijateljice dragoj Edisi. Po. Obećavamo biračima da ukoliko dobijemo poverenje njihovo da ćemo se iskreno zalagati za poboljšanje uslova života, naročito u Vitomirici, gde je gro bošnjačke populacije, na poboljšanju uslova zapošljavanja, naročito poboljšanju uslova za razvoj dece, omladine, sporta, bacam akcent na, na, na sport, znači na izgradnju, kao što sam rekao, sportskih terena. Jer je žalosno gledati omladinu na ulici i, i po Peći i po Vitomirici i drugim okolnim sredinama kada imamo kapaciteta, budžet opštine Peći je takav da može da priušti sebi uh, uz pomoć uh, stranih investitora, uz pomoć uh, Prištine, svakako da se izgradi neka, neka, neka bolja dom kulture, na primjer, uh, ili sportske, sportska dvorana. koja që biti, znači što që biti u kompleksu zajedničku, za zajedničku upotrebu svi stanunika vitu, ne samo bošnjaka, nego i naši sugrađeni albanaca. Dhe të flasim njëshka për sigurim publike. Programi ju i për sigurim publike në komunën e PES, për komunitetin bošnjak, por edhe në Arbresh. Keni program konkret për... Shë se tiče javne sigurnosti građana, ne samo u Vitomirci, nego uopšte u gradu. Smatramo da je dosta na tom planu urađeno, da organi reda dosta savjesno obavljaju svoje poslove i tu bi baš pohvalio i policiju Kosova, stanicu policije Peći i Vitomirci koji se uvek nađu građanima na usluzi za bilo koju potrebu. Tu su otvoreni telefonski direktni, ovaj, direktni linije. Ono što bi naglasio znači da je potrebno možda još në kim ulicama, u blizini shkola, obezbediti jaqë osetljenje, obezbediti ograde, obezbediti sve ono što neopotno da bi škole putevi, znači, služili one po. svoje pravoj nameni. Atër, në kuadrët programit konkret, po këthejm tash më kanë kaluar 15 minuta, edhe njerë folet më te për rinin, për jetën më të mirë në aktivitetet dhe në organizimin kulturor, sportiv, edukativ dhe për investimet në Arbënesh. Kuadrët e programit konkret si koalicion vakat, do të thot, keni një shtriri edhe në komunat tjera të Kosovës, ju nuk garoni vetëm për pejën apo jo? Uh, ja, lično, moja Malenkos, ja imam informacija uh, isključivo vezano za opštinu Peć, znači tu sam fokusirao svoju pažnju, jer ja nisam uh, uh, u partiji dugo vremena, ja sam već kratće vreme u partiji, ali sam se dao na, znači, želim da sarađujem sa, prihvatio sam ponudu koalicija ovakva, da budem na njihovoj listi i da svojim radom i svojim veštinama koje sam stekao dugodišnjim radom doprinesem ostvarivanje njihovi programski ciljeva koji su za jasno zacrtali. A treba piti je pre bašt Jukeni, kretarim tu zotrin Bešković. Po aštu Jukenim baštetija da program je što hartu prto me ekspert dhe me lideri na pojel. Da. Da, da vrhu u vrhu stranke napravljen program svakako uz prisutstvo raznih eksperata, profila e, e, ekonomista, pravnika, e, sociologa i drugi koji su dali svoje mišljenje u izradi plana, odnosno strategije stranke za u buduće. Pršem decin, do të keni diçka konkrete në kuadrë të programit të koalicionit vakat që me numërin 5 djetë të hynë në garen për zxedjet e trenantorit në komunën e 5 dhe në qendra tjera. Што се тиче здравство... Еди са пјути ти ана да прију мунта ин Што се тиче здравство на територија општина Пејц, јас случајно прегледа извештај извештај ГПА односно на владни организација која израдила проект То. за последни три години инвестиција односно рада општински структура на територија општина Пејц и преми приметив сам да се баш здравство најмногу инвестирало на територија општина Пејц. Утам pravcu. Ja, bi, ja ću pozvati uh, gradske vlasti normalno da što više investiraju u zdravstvo, u izgradnji novih ambulanta, u zapošljavanju stručnjaka. Uh, konkretno i uh, u Vitomirici je potrebno malo više stručnjaka i u Peći imamo dovoljno stručnjaka, ali uslova i nemamo, baš ne možemo se pohvaliti. A i drugo, uh, kao što se građani već odavno žale da su te participacije dosta velike, znači da građani uvek i redovno moraju da plaćaju po nešto, da, da, da lekarima, znači, za prijem u bolnicu moraš platiti 5 eura ili 10 za prijem do ambulanti mora se platiti. Znači, zalagaćemo se da se te dađbine ukinu. Ako već ne bude bilo moguće da se skroz ukinu, onda ćemo se, se zalagati za određene kategorije ljudi, socijalni slučajevi, mladi ljudi, studenti i ostali, da ne plaćaju te, te zdravstvene osobe. E diza premende, rininem rekulušme, če keni edhe kvalitetin e listes pak me eret, për punësimin, a keni program? Dhe koalicioni vakat, a ka program konkret për punësimin? E, e diza, normalisht edhe ju mund përgjishenim. A, što se tiče zapošljavanja, Bošnjačka nacionalna zajednica ostvarila je dosta uz pomoć većinske zajednice, uz pomoć opštinskih struktura i normalno centralnih struktura iz Prištine. Međutim, ono što je najvažnije, ne samo za Bošnjačku nacionalnu zajednicu, tako i za većinsku Albansku, je potrebne su nam investicije. Mi ćemo se zalagati da uh, ubedimo naše iseljenike, naročito Bošnjačke iseljenike, kojih ima u velikom broju u, u Luksemburgu, uh, u Francuskoj i u drugim zemljama Evrope da, da svoj, svoje iskustvo koje su stekli u zemljama Evrope da prenesu na teritoriji Kosova, odnosno na teritoriji opštine Peć konkretno i da deo svog kapitala normalno ne ostavljaju po Evropi nego da ga investiraju u svoju sredinu. Konkretno imamo puno vitomiričana stanovnika, vitomirice koji žive u Luksemburgu, umjesto da, umesto da iz daljine uh, govore šta mi ovde trebamo raditi i kako se trebamo ponašati, da oni dođu i svojim ličnim primjerom i svojim ličnim dolaskom sa svojim porodicama i sa kapitalom, kao što to normalno radi i albanska nacionalna zajednica okay. većina i svi normalno u svi zemljama. Znači, taj je problem kod nas Bošnjaka da kada odlazimo mi se ne vraćamo, a to je velika greška. Znači, moramo da se vratimo i normalno iskustva koja smo stekli u Evropi da preselimo qi, u svoje rodno mesto i da pomognemo svoje zajednici na takav način na da privučemo te njihove investicije. Êshtë qashtje ndishme, qashtje e mërgatë, është e diasporës në Kosovë, për përgjithësi, por edhe të komuniteti boshnjak. E, programi juaj paska, do të thotë, një vizion për mërgatën. Me që thatë, konkretisht, me ndoni se ka infrastrukturët me aftushme, jetësore, jo vëtëm infrastrukturët rrugve, që mërgatës të garantohet që të bashk me djersen që ka bërë përmendet Luxemburgin, për edhe shumë vendet Evropës, dhe të kryoj nje jet, na familje në Kosovë, në pejnë, da e dosta toga urađenu, znači na obezbeđenju tih preduslova, kao što ste naveli, dosta toga, znači sigurnost je obezbeđena, infrastruktura je urađena, normalno da mi nismo zadovoljni, isto kao kao i većinsko stanovništvo, ni manjinsko, normalno, nije zadovoljno, jer uvek nj smatramo da možemo više da uradimo i treba da uradimo više. Potrebno je, uh, ono što je najvažnije jeste da se kroz normativne akte, kroz zakone, kroz propise omogući da se strani kapital lakše vrati na teritoriju Kosova. Znači da ne postoje uh, određene kočnice tipa administrativno-birokratske prirode što otežava povratak znači, tih ljudi. Konkretno imamo plan i projekat u kojem ćemo stimulisati, uticati na opštinske vlasti da stimulishe i seljenike da se vraqe ju i sa porodicën normal, i sa kapitalën. Zënju shë e di sa që janë minutat e fundit edhe 4 minuta di ku kemi më te përse 4 minuta e disa sekonda deri në fund qka kam vetur pa e thënë do t'i kërkonit e elektoratit bosniak, elektoratit, koalicionit vakat për trenën të orin Shëtë me Želim da istaknem. Koalicija Vakat se nalazi... Koalicija Vakat je pod brojem 50. Sastavljena je od 24 kandidata. Ja sam pod brojem 3. Ali gde god da upotite vaš glas, u koaliciji Vakat nećete pogrešiti. Zvati Cucović, venime numar 2. Košašt Bartas i listas? Nosilac liste je gospodin Rustem Nurković. Ja sam broj 2 na listi koalicije Vakat i... Normalno, ja e, predlažem da birači glasaju za mene, ali isto kao i ja, kao i gospodin Urković i ostali članovi na listi su jednako kvalitetni, e, tako da glas za bilo koje kandidate jeste glas za koaliciju, jer je upravo intensa data na jedinstvu e, e, bošnjačke nacionalne zajednice. Zato je i ova lista sačinjena od raznih profila, čak i od e, lica koja su pripadali i pripadaju drugim političkim subjektima. Qëri është mesajji koalicionit vakat, mesajji liderit tuaj, Zotit Rusnija Beshkovic, Zotit Rus Temnurkovic, sepse juve ju kanë dërguar si përfacuës të koalicionit vakat për këtë fushat gjithore, për tre nëntorin që vjen nga koalicioni vakat i cili hynë me 24 kandidat në listën për gjedhet komunale 2013 në komunën e PES. Gospodin Beshkovic e nashalost e, e imao odrezinih problema porodični, zato nije tu, Ali ima ko da ga menja, vidim da je moja kolegica i ja, Moralo, dobro smo došli i do čekanje sa vaše strane. Poruka koalicije Vakat je, glasajte za nas. Edisa, mesaži i Glasajte za koaliciju Vakat i nećete pogrešiti. Ok, janë minutat e fundit, në kanë mbetur të zbrazht të shikus edhe 2 minuta deri në fund. Mesh ne do të respektojmë kohën gratis nga televizionit Dukagjini për 22 subjekte politike që garojnë në pej për gjithet lokale 2013. Koalicioni vakat me numrin 5 djetë hynë në garen zgjedhore për zgjedhete e trenën nëntorit në komunën e 5 dhe në qendra tjera, si që thamë për e këti koalicioni që pata në studio, kryetar i cilit nivel vendi është Husnia Beshkoviç, bartës listën në pej është Zotriu Rustem Nurkoviç, dërsa në studio me mua ishin Zotriu Osmon Cusoviç që ka numrin 2 në listën zgjedhore të koalicionit vakat, dhe Zonjusha e disa qeman që mban numrin 3, pashtu në listën zjedhore të koalicionit vakat. Uh, do një falenderim, do të keni për fund, duat jem korekt dhe edhe një minut kene. Zahvaljujem se vaše televiziji na korektnosti, <clears throat> pozivam sve građane da masovno izađu na izbore 2013. znači u 3. novembra i pozivam i normalno i albance i bošnjake da glasuju za našu stranku. Edisa? <laughs> Hvala vašoj televiziji. Također pozivam sve da glasaju. za koaliciju vakat, jer sigurno obećanja ćemo održati. Shku të respektuar, mishë të televizionin të gajini, këtu më bëllim takimin e drejt për drejt të 7.15, ku shpajosën programin përfajsuës të koalicionit vakat. Ne do të takoemi në studio, në këtë studio në orën 7.25 minuta, e sot, si pas të renditjes numerike, shpajosë për 15 minuta programin e ti dhe vizionin për zjedjet komunale 2013 në komunën e Pes, kandidati për kryetar të komunës së Pes, nga radhët e partisë së drejtësisë, Zotriu Mëdin Sylqa. Falim që ishit me ne. Falim deri.